vesti Radio Televizije Mlava. Ministarstvo zdravlja Vlade Republike Srbije saopštilo je danas da su od posljednjeg izveštaja na koronavirus testirani uzorci 17.436 osoba, od kojih je 5.225 nalaza pozitivno. U posljednja 24 časa od ove bolesti preminulo je 39 osoba. Vesti. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić sastala se danas sa predstavnicima fitness zajednice Srbije, sa kojima je razgovarala o posljedicama i efektima pandemije koronavirusa na ovu industriju. Sastanku su prisustvovali i ministar omladine i sporta u Vladi Republike Srbije Vanja Udovičić, kao i predstavnici Ministarstva finansija. Fitness radnike na sastanku su predstavljali članovi Saveza za rekreaciju i fitness Srbije, Sportskog saveza Beograda i Udruženja personalnih trenera. Učesnici sastanka su izrazili zadovoljstvo zbog održavanja sastanka i prilike da predsjednica vlade i ministar iz prve ruke čuju sve probleme i zahteve sa kojima se ova industrija suočava od početka pandemije. U razgovoru je postignuta saglasnost o tome da su ovakvi razgovori najbolji način da se zajedničkim delovanjem i dijalogom pronađe najbolje rješenje za ublažavanje ekonomskih posljedica pandemije koronavirusa. Predstavnici fitness zajednice naglasili su da su zainteresovani i spremni da učestvuju u kampanji za masovnu imunizaciju stanovništva. Oni su izrazili uverenje da bi vakcinacija pomogla što bržem povratku njihovog poslovanja u normalne tokove. Vesti. Za ponedeljak 29. mart predsjednik Skupštine opštine Petrovac na Mlavi Milanče Aćimović zakazao je 9. sednicu Skupštine opštine. Na dnevnom redu naći će se 27 tačaka. Zbog aktuelnih epidemioloških mera sednica će biti održana u velikoj sali Doma kulture sa početkom u 10 časova. Vesti. Predsjednik Skupštine opštine Veliko Gradište Vladimir Štrbac potpisao je juče sa ministarkom zaštite životne sredine Irenom Vujović ugovore o realizaciji dva projekta koja doprinose zaštiti životne sredine, odnosno unapređenju kvaliteta vazduha. 20 miliona dinara biće uloženo u unapređenje grejanja osnovne škole, vrtića i sportske hale u Velikom Gradištu kroz projekat rekonstrukcija kotlarnice osnovne škole, predškolske ustanove i sportske hale, od čega je ministarstvo obezbedilo 15 miliona, a opština Veliko Gradište 5 miliona dinara. Dodatnih milion dinara iskoristit će se za pošumljavanje u okviru projekta pošumljavanje degradiranih površina Ramsko-Golubačke peščare ili površina za koje postoji opasnost od degradacije zemljišta radi zaštite ljudi, dobara i životne sredine od posljedica erozije zemljišta. Vesti. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je 24. marta konkurs za upis 1400 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika. Konkursom su predviđena radna mesta policajac 480 polaznika, saobraćajni policajac 250 polaznika, granični policajac 270 polaznika i policajac za rad u zajednici 400 polaznika na području policijske uprave za grad Beograd i 26 područnih policijskih uprava na koji se kandidati mogu prijaviti do 8. aprila 2021. godine. Opširnije izdanje vesti možete pogledati na televiziji Mlava u Braničevskom Infu u 18, 22, 9 i 14 časova ili u skraćenom izdanju vesti na svakih sat vremena.